Uvaženi predstavnici medija, dame i gospodo, obaveštavamo vas da je vlada Crne Gore na današnjoj sjednici utvrdila predlog zakona o izmjenama i dopunama zakona o bezbjednosti saobraćaja na putevima. Ovo je još jedna realizovana obaveza iz programa rada vlade za 2019. godinu, iz programa rada MUP-a, kao i programa pristupanja Crne Gore Evropskoj uniji za period 2018-2020. godina. Osnovni razlog za predlaganje izmjena i dopuna postojećeg zakona o bezbjednosti saobraćaja jeste unapređenje normi važećeg zakona, transponovanje pratećih direktiva Evropske unije, odnosno usaglašavanje sa pravnom tekovinom Evropske unije, unapređenje normativnog okvira za kvalitetnu implementaciju zakona, kao i stvaranje pretpostavki za unapređenje stanja bezbjednosti na putevima u Crnoj Gori. Predlaganjem izmjena i dopuna ovog zakona želimo da unaprijedimo stanje bezbjednosti i u tom cilju predloženo je više novina u ovom zakonu. One se odnose na zimsku opremu, na evidentiranje saobraćajnih nezgoda shodno evropskih standardima, na rok važenja vozačke dozvole, na oduzimanje vozačke dozvole na lice mjesta, na rad, unapređenje rada autoškola i načina polaganja vozačkog ispita, na vanredni tehnički pregled teretnih motornih vozila na licu mjesta, kao i na kaznene odredbe koje definišu najteže prekršaje u oblasti bezbjednosti saobraćaja na putevima. Što se tiče zimske opreme, u periodu od 15. novembra do 1. aprila sva putnička i teretna vozila koje učestvuju u saobraćaju za vrijeme zimskih uslova, to je snježnih padavina ili kada se na kolovozu nalazi snijeg, led ili poledica, moraju na svim točkovima imati pneumatike za zimsku upotrebu. Minimalna dubina šare na gazećoj površini pneumatika koja se koristi u ovom periodu mora biti 4 mm. Na navedeni način su otklonjeni nedostaci postojećeg zakonskog rješenja koje je u praksi bilo neprimjenjivo, a koje bi u praktičnoj primjeni značilo upotrebu lanaca za snijeg na suvim kolovozima, dok se sa druge strane izašlo u susret zahtjevima građana koji su zbog toga što voze isključivo na području primorskih opština ili Podgorice smatrali da su obespravljeni na neki način oštećeni zbog propisivanja upotrebe zimske opreme u određenom periodu bez obzira na vremenske uslove. Drugo, evidencija saobraćajnih nezgoda. Navedena evidencija je usklađena sa CADAS protokolom koji je propisan na nivou Evropske unije i podrazumijeva set podataka o saobraćajnim nezgodama koji je neophodan radi razmjene podataka sa institucijama Evropske unije. Ovo je, čini mi se, vrlo važna novina, posebno kada govorimo o finansiranju projekata u oblasti bezbjednosti putne infrastrukture sredstvima Evropske unije. Dakle, da bi ovi projekti mogli biti finansirani, neophodan je ovaj set podataka koji se prikuplja kroz ovu evidenciju. Što se tiče treće novine izdavanje vozačkih dozvola, u cilju usklađivanja zakona sa direktivom o vozačkim dozvolama, skraćeni su rokovi važenja vozačkih dozvola za upravljanje motornim vozilima, odnosno skupovima vozila teže kategorije, misli se na C, D i E kategorije, koje se izdaju sa rokom važenja do 5 godina. Postojeći rok u važećem zakonu je 10 godina. Također, licima starijim od 67 godina života vozačka dozvola se izdaje sa rokom važenja do 3 godine. Koliko će tačno biti ovaj rok, zavisi od sadržaja ljekarskog uvjerenja za svakog konkretnog vozača. Prema prethodnom zakonskom rješenju, dakle aktuelnom rješenju, ovo ograničenje je važilo od 70 godina života. Međutim, analizom saobraćajnih nezgoda i njihovih posljedica došlo se do zaključka o velikom učešću lica starosti preko 65 godina u saobraćajnim nezgodama, te o velikom broju smrtno stradalih lica iz ove starosne kategorije, pa je u cilju kontrole
njihovih psihofizičkih sposobnosti za upravljanje vozilom, ova granica, dakle, snižena sa 70 na 67 godina. Četvrta novina je vezana za oduzimanje vozačke dozvole na licu mjesta. Postojeće zakonsko rješenje koje je predviđeno i podrazumijeva oduzimanje vozačke dozvole na licu mjesta brisano je iz zakona jer je u praksi obesmišljeno. Naime, sudovi za prekršaj u velikom broju slučajeva nisu produžavali trajanje mjere nadzora privremenog oduzimanja vozačke dozvole ili vozači odbijaju da predaju vozačku dozvolu pravdajući se da su je zaboravili. Broj prekršaja neposjedovanja vozačke dozvole iz mjeseca u mjesec bio je sve veći i to uglavnom u slučajima kada je vozač počinio prekršaj za privremeno oduzimanje vozačke dozvole. Novim predloženim rješenjem prema vozačima kojima će se preduzimati mjera na osnovu sakupljenih kaznenih bodova koji se vode u prekršajnoj evidenciji, a na osnovu rješenja sudova za prekršaj ili ovih konačno izdatih prekršajnih naloga. Vozačke dozvole se neće fizički oduzimati, već će se ograničavanje prava na upravljanje motornim vozilom evidentirati u evidenciji, o čemu će vozač dobiti rješenje. Na isti način bit će realizovane i zaštitne mjere zabrane upravljanja motornim vozilom izrečene od strane sudova za prekršaje ili izrečene ovim konačnim izdatim prekršajnim nalozima. Peta novina odnosi se na unapređenje rada autoškola i način polaganja vozačkog ispita. Propisani su precizni uslovi koje moraju ispunjavati autoškole kao i vozila na kojima se vrši obuka kandidata za vozače. Po pitanju ovlašćenih ispitivača koji se u skladu sa direktivom o vozačkim dozvolama prvi put uvode, uvedeno je dobijanje licence te je propisano da licence može dobiti lice koje je položilo ispit za ovlašćenog ispitivača koje prolazi redovno osposobljavanje, koje je prošlo periodično stručno usavršavanje i nad čijim radom Ministarstvo prosvete shodno zakonu vrši nadzor. Šesta novina odnosi se na kontrolu tehničke ispravnosti na putu, što predstavlja usklađivanje sa direktivom Evropske unije. Ova kontrola odnosi se uglavnom na teretna motorna vozila koja će biti češće kontrolisana što se tiče tehničke ispravnosti na licu mjesta mimo redovnih godišnjih tehničkih pregleda koji se sprovode prilikom registracije vozila. I rekao bih sedma najznačajnija novina odnosi se na kaznene odredbe. Izmjenama Zakona o bezbjednosti saobraćaja iz 2014. godine kazne za saobraćajne prekršaje su značajno umanjene, što je pored umanjenja koje je predviđeno Zakonom o prekršajima dovelo do vrlo niskih kazni za veći broj prekršaja. Podsjećam vas da je Zakonom o prekršajima data mogućnost da licu kome je izdat nalog za plaćanje mandatne kazne plati je u određenom roku i samim tim iznos bude umanjen za 1/3 izrečene novčane kazne. Za najteže prekršaje predlogom ovog zakona predviđena je zatvorska kazna do 60 dana i to za vozača koji, na primjer, upravlja motornim vozilom u alkoholisanom stanju u koncentraciji od 2 promila alkoholu krvi i većom koncentracijom. Za vozača koji upravlja motornim vozilom pod dejstvom opojnih droga. Za vozača koji se kreće vozilom u naselju većom od za 70 km na čas od dozvoljene brzine. Dakle, prema opštem ograničenju to je 120 km na čas i većom brzinom. Dakle, ograničenje 50 plus 70, 120, znači i većom brzinom. Odnosno, ukoliko se vozač kreće motornim vozilom van naselja većom brzinom od 90 km na čas, što znači, ukoliko se primjeni ta opšte ograničenje, znači kreće se brzinom većom od 170 km na čas i većom brzinom.
Ova kazna moći će se izreći vozaču od strane sudova, naravno, i ukoliko ne poštuje izrečenu mjeru zabrane upravljanja motornim vozilom ili ograničavanje prava upotrebe motornim vozilom, kao i za vozače koji voze pod uticajem alkohola i ne stanu na jasan znak zaustavljanja policijskog službenika ili ukoliko se zaustave neće da se podvrgnu alkotestiranju. Praksa je pokazala da imamo veliki broj vozača koji pod uticajem alkohola ne zaustavljaju se na znak policijskog službenika ili ukoliko se zaustave onda neće da se podvrgnu alkotestiranju kako bi izbjegli kazne koje su predviđene za te prekršaja koje su značajno veće od prekršaja koji se mogu izreći ukoliko se ponašaju na ovakav način.